Morat će zbog propusta da sačeka još 4 godine. Novak Đoković ne prima penziju od države Srbije, iako je za nju uredno ispuni uslov osvajanjem bronze na olimpijskim igrama. Razlog je teška greška Teniskog saveza Srbije, koji poput Plivačkog saveza Srbije u slučaju Milorada Čavića nije na vreme podnao dokumentaciju za Novakovu bronzu iz Pekinga. Uredba je u aprilu 2009. promenjena i prema njoj zaslužni sportisti postaju penzioneri od 40. Rok za apliciranje je istekao mesec dana po donošenju nove uredbe i to je automatski značilo da ni Ćavić ni Đoković ne pripadaju pod ovaj zakon za sad. Novak Đoković je, da je sve urađeno po pravilima, penzioner trebalo da postane 22. maja 2022. odnosno dana kada je napunio 35 godina. Vlasnik 23 Grand Slam titule će ukupno do svoje 40. godine izgubiti 60 primanja u visini dve prosečne plate.